Kompanija Vina štediša osiguranje sa velikim entuzijazmom se pridružila i podržala projekat Eko opština koji je pokrenula Francuska ambasada. Sve inicijative koje podržavaju biciklizam smatramo da su izuzetno dobre i za okruženje i za pojedinca. Za okruženje jer smanjuju procenat zagađenja, a za pojedinca razvija se zdrav život i promoviše se zdrava životna aktivnost, odnosno sportska aktivnost. Čestitamo gradu Pirotu na dobijenoj nagradi u okviru segmenta urbana mobilna održivost i naravno u okviru projekta Eko opštine 2023 i nadamo se da će građani Pirota koristiti što više i biciklističke staze i ovu servisnu stanicu za bicikle. Ona im je na raspolaganju 24 sata u toku cele godine.